Grad u kome je pre više od 150 godina osnovana Narodna biblioteka Srbije danas je domaćin bibliotekarima i izdavačima iz cele zemlje. O položaju bibliotekara, sudbini nacionalnih legata razgovara se na naučnom skupu u Kragujevcu. Tamo je kolega Dane Ilić. Dane, koji su najveći problemi bibliotekara i kako ih rešiti? Dragana, problema ima mnogo, ali su i potrebe srpskih biblioteka velike. O smeštaju bibliotečke građe i sudbini legata za veštanja najvećih srpskih književnika, naučnika i umetnika raspravlja se na naučnom skupu koji je danas počeo u Kragujevcu. Interesantan je podatak da u Srbiji u poslednjih nekoliko decenija nije sagrađena ni jedna nova biblioteka, a ove postojeće imaju problem sa smeštajem svoje građe. Ipak čulo se da predloga za rešenje ovog problema ipak ima. E sad, takav jedan prostor, mi smo u potrazi za njim, ima nekakvih, gde bi onda mogli da stanu i ti legati, ima, pošto znate da je u Narodnoj biblioteci su i legati Miloša Crnjanskog i Milana Rakića i Ljubice Cuce Sokić i tako dalje i tako dalje, tako da bismo onda mogli na taj način da rešavamo. U periodu od 2013. godine do početka 2016. godine za sferu knjige u celini izdvojeno je 2 milijarde i 300 miliona dinara, od čega 1 milijardu i 700 miliona otpada na bibliotečko-informativni sistem, a oko 510 miliona je usmereno za otkup knjiga za javne biblioteke, književne manifestacije, nagrade, prevode i drugi elemente književnog života. Narodna biblioteka Vuk Karadžić u Kragujevcu ove godine obeležava 150 godina od nastanka i u godinu jubileja ušla je kao podstanar. Sa nama je danas gospodin Mirko Demić, direktor Narodne biblioteke Vuk Karadžić. Gospodine Demiću, rekao smo, biblioteka sa fondom od više od pola miliona knjiga, ali bez svoje zgrade i bez svog prostora. Koji su još problemi sa kojima se suočavate? To su uglavnom najveći problemi. Da je dramatična situacija, govori podatak da u svojih 150 godina postojanja ova biblioteka promenila 13 lokacija. I što je kolektiv biblioteke ambiciozni, to prostor postaje sve limitirajući za dalji razvoj bibliotekarstva. Na koliko lokacije se danas nalaze fondovi biblioteke? Tu su i biblioteka za decu i naučni fond i tako dalje. Trenutno na tri, centralna zgrada, ali mi ne treba se zaboraviti da mi imamo pet gradskih ogranaka i pet seoskih. Dakle, to je jedna ozbiljna mreža koja zahteva neprekidno nadograđivanje. Mi smo stali sa tim razvojem upravo iz razloga što centralnu biblioteku ne možemo da, odnosno fond u centralnoj biblioteci ne možemo da smestimo na jednom mestu, nego i moramo napraviti disperziju po gradu. Očekuje se rešenje problema samo kratko, ima li nekih novosti? Trenutno novosti nema, ali prethodna opštinska vlast pokazala je ozbiljan interes da to reši. Koliko je to ozbiljno, vidjet ćemo upravo kada se formiraju za koji dan. Hvala vam puno na ovim odgovorima i ovom razgovoru. Recimo još za kraj da pod sloganom Kragujevac, odnosno Sajam knjiga u Kragujevcu, mesto susreta knjige i čitaoca, 3. i 5. jun, Šumadija Sajam, prvi veliki regionalni sajam u Kragujevcu i time se negde i ova priča praktično dobija svoje opravdanje i svoj razlog. Dragana. Hvala Dane i tebi i sagovorniku i danas, a i u nekom narednom periodu. Očigledno Kragujevac je grad knjige, a do kraja emisije Ovo je Srbija vidjet ćete i ove priče. U Pančevačkoj elektrotehničkoj školi organizovane matematičke igre za osnovce. Izložba Nadežde Petrović u Kragujevačkoj galeriji Rima do kraja maja.